Dobro nam došli, poštovani gledatelji. Jučer obilježena 20. godišnjica otkako su NATO snage ušle na Kosovo i tim činom okončan je masakr od strane srbijanskih snaga na nevine građane zemlje. A NATO intervencija je prethodila sukobu između UČK i srpskih snaga, a nakon mnogih masakara i progona počinjenih nad albanskim civilima. Podsjećamo, NATO snage su ušle na Kosovo 12. juna 1999. nakon vazdušne kampanje NATO-a na CRJ koja je trajala 78 dana. Ovo su vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK od 13. juna. Budite sa nama narednih minuta. Na obilježavanju 20. godišnjice oslobođenja jedinice FSK danas su upriličile svečanu paradu u kasarni Adem Jašari u Prištini. Predsjednik Kosova ujedno i vrhovni komandant kosovskih snaga sigurnosti Hašim Caći istakao da mu je posebno zadovoljstvo što u ovim danima, kada se slavi 20. godišnjica slobode, slavi pred vojnicima FSK-a. Dragi vojnici, od težnje i zalaganja naših ljudi za slobodu rođeni ste kao vojska. Osnovali smo FSK prije nekoliko mjeseci tako što smo donijeli istorijsku odluku da se transformišemo u vojsku. Danas FSK je vojska koja brani slobodu i spremna da zaštiti sve svoje građane Kosova i dodao da je FSK danas multietnička vojska i sa visokim standardima NATO-a, te da, kako je naglasio, radi se na njenom učlanjenju u NATO-u, te za postizanje konačnog mirovnog sporazuma sa Srbijom. A jučer, tokom obilježavanja 20. godišnjice oslobođenja, na Kosovu su boravile važne svjetske ličnosti. Bivši američki predsjednik Bill Clinton, bivši američki državni sekretar Madeleine Albright i bivši NATO saveznički komandant za Europu, general Wesley Clark. Kosovske institucije su realizirale niz aktivnosti kojima su prisustvovali državni lideri te predstavnici prijateljskih država. Uz aplauz i uzvike USA, okupljeni građani i gosti u Prištini dočekali su na centralnoj manifestaciji povodom 20 godina ulaska NATO snaga na Kosovo glavne aktere koji su doprinijeli oslobađanju: američkog predsjednika Billa Clintona, državnu sekretarku iz vremena njegovog mandata Madeleine Albright, te generala Wesleya Clarka, koji je komandovao NATO snagama tokom bombardovanja SR Jugoslavije 1999. godine. Volim ovu zemlju, uvijek će biti jedna od najvećih časti u mom životu što sam stao uz vas protiv etničkog čišćenja i za slobodu, izjavio je bivši američki predsjednik Bill Clinton okupljenima na početku njegovog govora. Albright je naglasila da odluka o bombardovanju nije bila laka i da je uslijedila nakon mnogih diskusija, jer je Clinton htio da se osigura da je Kosovo bezbjedno. Poručivši da se ljudi moraju boriti za ono u što vjeruju i da je ispravno, dodaje da nije želio da se 20. vijek završi krvavim greškama tog vijeka i da nije želeo da nakon Bosne i Kosovo doživi etničko čišćenje. Predsjednik Kosova Hašim Caći izjavio je da je ono što se desilo u proljeće 1999. godine bio veliki i izvanredan korak. Bio je to odlučujući korak za spašavanje naroda kako bi zlo doživjelo poraz, a svima nama pružena je istorijska mogućnost da izgradimo budućnost za nove generacije, kazao je Caći. Ponosimo se što smo narod u ovom dijelu svijeta koji je najviše orijentisan prema Americi, Zapadu i Europi, dodao je Caći, i da je Kosovo spremno da razgovara sa Srbijom u cilju postizanja sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa. Predsjednik Kosova Hašim Caći odlikovao je američku državnu sekretarku u administraciji Bill Clintona Madeleine Albright ordenom slobode i američkog generala Wesley Clarka, koji je komandovao NATO snagama tokom rata na Kosovu i bombardovanja SR Jugoslavije. Kosovski dužnosnici zahvalili su se SAD-u i svim državama koje su pružale podršku Kosovu u borbi za slobodu, dok je Ramush Haradinaj, premijer Kosova, istakao da je potrebno postizanje sporazuma sa Srbijom. Mir čine hrabri, želimo da se pomirimo sa Srbijom, poručuje kosovski premijer Ramush Haradinaj, koji je pozvao građane Srbije i srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića da prizna Kosovo u ovim granicama kao neovisnu državu. Nakon ceremonije Clinton, Albright, Clark i ostali gosti su učestvovali u šetnji za slobodu kroz glavni trg Prištine, kada su brojni građani imali prilike da ih vide i pozdrave. Potom su Caći, Clinton i Albright na trgu otkrili bistu sa likom Madeleine Albright, a nakon toga su posjetili i spomenik Billa Clintona koji je podignut 2009. godine. Centralnoj ceremoniji u Prištini prisustvovali su i bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić, albanski premijer Edi Rama i predsjednik Ilir Meta, strani ambasadori na Kosovu, direktorica pri Evropskoj službi za vanjske poslove za Zapadnu Europu, Zapadni Balkan i Tursku Angelina Ejhorst i zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a za evropska i euroazijska pitanja Matthew Palmer. Skupštinska komisija za budžet i financije danas održava redovni sastanak na kojem će se razmatrati 9 tačaka.
Među tačkama koje Komisija za budžet i financije treba da razmotri je izvještaj o potrošnji Skupštine Kosova za prvi kvartal 2019. godine. Također razmatraće se godišnji financijski izvještaj Državne revizorske kancelarije i Radiotelevizije Kosova za 2018. godinu. Članovi ove komisije će također razmotriti nacrt zakona o zaštiti vazduha od zagađenja i amandmane Funkcionalne komisije za poljoprivredu, šumarstvo, ruralni razvoj, životnu sredinu i prostorno planiranje. A pokretanje konferencije Konkurencija je dobra, prilagođavanje je bolje, zamjenik šefa Kancelarije Evropske misije Ricardo Sari rekao je da se radi o najvećoj inicijativi za konkurenciju koju finansira Evropska unija. Ricardo Seri, zamjenik šefa Kancelarije Evropske unije, izjavio da regulisanje konkurencije dolazi od regulisanja tržišta Evropske unije koje podrazumijeva slobodno kretanje robe i kapitala. U međuvremenu ministar financija Bedri Hamza rekao je da je u proteklom periodu došlo do napretka u oblasti konkurencije u okviru odjela za konkurenciju i nezavisnog autoriteta. Učenici srednjih škola u Uroševcu i regionu Gnjilana danas su bili podvrgnuti prvom dijelu maturskog testa. Prvi je dio testiranja maturanata u regionu Prištine je održan jučer u Uroševcu i Gnjilanu. Dakle, danas u Prizrenoj i Đakovici 14. juna, te na području Peći i Mitrovice 15. juna. Drugi dio maturskog ispita će biti održan sedmicu kasnije. Prvi dio maturskog testa za svršene srednjoškolce sastoji se od pitanja iz albanskog i engleskog jezika. Dan prije maturskom testu iz prvog dijela bili su podvrgnuti maturanti iz Prištine. Zvaničnici obrazovnih institucija naglašavaju da nije bilo pritužbi na sam tok testiranja, niti su zabeleženi određeni problemi i njihova su očekivanja da će uspjeh kod maturanata biti evidentan. U organizaciji pozorišta Geto iz Gračanice od 13. do 16. juna po šesti put zaredom održava se pozorišni festival za djecu i mlade Biberče, koji se prošle godine iz Gračanice preselio u Štrbce. Njegov idejni tvorac i režiser Zoran Ristić kaže da će kroz četvorodnevne aktivnosti biti upriličene brojne predstave, radionice, druženje s glumcima iz različitih krajeva Kosova i šire. Na repertuaru je i predstava Ljepotice i zvijer bošnječkog dramskog studija Šarskog Behara iz Prizrena. Prema onome što sam imao priliku da vidim u agendi, imate između ostalog i bošnjačku predstavu, odnosno sa glumcima, amaterima iz bošnjačke zajednice. Znači li to da na neki način otvarate mogućnost i stvarate mogućnost da i druge predstave iz drugih zajednica budu vaši gosti i da na neki način baš u pravom smislu riječi se osjeti ta multikulturalnost preko pozorišta? Da vam kažem nešto, pa pozorište je možda jedina institucija koja ne poznaje te nekakve, ajde da kažem, nacionalne ili državne granice ili jezičke barijere ili kako god. Moram da vam kažem, ja sam za ovu godinu pozvao pozorište iz Mostara. Ja sam za ovu godinu pozvao pozorište iz Banja Luke. Ja sam za ovu godinu zvao pozorišta iz Bugarske. Zvao sam jedno pozorište za decu iz Skoplja, gde se govori makedonskim jezikom. Tako da te stvari tog tipa iz proste želje i namere, najbolje namere da to postane stvarno međunarodni festival. Jer Biberče je za ovih šest godina koliko je rađeno, kroz taj festival su prošle različite trupe. Mi smo prošle godine imali recimo Teatar La Mama iz Njujorka koji je tu bio sa svojom radionicom i plus su imali svoj performans. A za ovu godinu, eto, zbog tih svih, da kažem, problema oko viza, putovanja, ne mogu da mi dođu Mostarci, ne mogu da mi dođu Tuzlaci, ne mogu da mi dođu Banja Lučani, ne mogu da mi dođu... Čak sam zvao jedno pozorište iz Zagreba koje ima jednu, da kažem, želju i hteli su da dođu, ali jednostavno i zbog raznoraznih problema. Pozorište iz Srbije su neka otkazala iz prostog razloga zato što je i kraj sezone, ja i to razumem, pa ljudi završavaju svoje pozorišne sezone, a bilo je i onih priča, strah nas je, od čega? Sve dok budemo mi imali te priče prazne, strah nas je od ovoga, strah nas je od onoga, treba mi da stojim za vizu, ne znam, 5 dana da podnesem i još 15 dana da čekam. Ovakva vrsta festivala će se dalje održavati ovako u skromnim uslovima, ali ja ću se potruditi da do godine stvarno ovo postane međunarodni festival i da dođu najbolja lutkarska pozorišta na svetu iz Bugarske, možda neko pozorište iz Grčke, Makedonije, Albanije, što da ne, iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Hrvatske i, ne znam, Rumunije čak ako treba. Tako da,
Nadam se samo da ovaj festival počinje jednu uzlaznu putanju, da živi, da probija te sve barijere koje mi imamo i u glavama pre svega, da ne pričam oko granica. I tužno mi je kad moram da shvatim da jednostavno deca nisu ni za šta kriva i zašto bi bila uskraćena da vide predstave koje je neko pripremio za njih u okruženju. Više hiljada ljudi učestvovalo je u Zagrebu na gej paradi pod sloganom 18 ponosnih godina, a šetnja je protekla bez značajnijih incidenata i uz policijsko obezbeđenje. Na Kosovu sutra sunčano, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta, temperature od 16 do maksimalnih 31 stupnjeva Celzijusa. Uz srdačan pozdrav u ime ekipe i redakcije na bosanskom jeziku RTK, koja je realizirala vijesti na bosanskom jeziku, poštovani gledaoci, podsjećamo vas da nas možete pratiti putem YouTube kanala javnog servisa RTK. Prijatno!